Poslednjih dana broj zaraženih u Srbiji je u blagom opadanju. Nastavljena je školska godina, a sa povratkom učenika u đačke klupe i obrenovački vrtići popunjavaju kapacitete. U predškolskoj ustanovi Perković Antijević trenutno je COVID pozitivno 4 zaposlenih i 1 dete. Prema podacima iz novembra meseca, tačnije negde polovine novembra meseca, broj dece kretao se negde između 1000 i 1100 na dnevnom nivou. Početkom školskog raspusta, tokom novogodišnjih i božićnih praznika, taj broj se znatno smanjio i iznosio negde oko 350 do 400 dece na dnevnom nivou. Završetkom raspusta i početkom školske godine dolazi do tendencije porasta, da bi tokom jučerašnjeg dana broj dece kretao se negde oko 700 na dnevnom nivou. Mi očekujemo i dalju tendenciju rasta, s obzirom da roditelji još uvek čekaju potvrde izabranog pedijatra, koju su u obavezi da donesu nakon svakog odsustvovanja dece duže od 5 radnih dana i tokom, zapravo nakon preležane bolesti. Predškolska ustanova Perković Antijević se i dalje pridržava svih mera koje su na snazi. Mere koje inače sprovodimo, to je 35 uputstva prosleđenih od našeg ministarstva prosvete, ministarstva zdravlja i stručnih mišljenja gradskog zavoda, podrazumevaju pranje, čišćenje i dezinfekciju pribora, opreme i svega onog što se koristi u vrtiću na dnevnom nivou. Moram da napomenem da ustanova ima dovoljnu količinu sredstava, pribora, lične i zaštitne opreme. Prijem deteta je u skladu sa važećom procedurom njegovog dolaska nakon dužeg odsustvovanja iz kolektiva, zapravo uz potvrdu izabranog pedijatra. Ulazak roditelja je kontrolisan u skladu sa mogućnostima na dnevnom nivou. Edukacija i zaposlenih i roditelja se sprovodi još od samog početka u smislu praćenja njihovog zdravstvenog stanja, praćenja zdravstvenog stanja dece. Ulazak u ustanove je kontrolisan prelaskom dezobarijere, dezinfekcijom ruku i merenje telesne temperature na dnevnom nivou. U skladu sa mogućnostima smanjili smo međusobne kontakte vaspitnih grupa, odvajamo vreme za igru, izlaze napolje određena grupa dece, jedni ostaju u sobama, ukoliko su u dvorištu, onda gledamo da i taj deo uspemo da ih fizički koliko je moguće razdvojimo. Osim toga, roditelji su u obavezi da prilikom ulaska i izlaska u vrtić obavezno nose maske.